Od mirovnog projekta, kako je nazvana moguća izgradnja brze ceste Sarajevo-Beograd, za sada nema ništa. Višemjesečni pregovori između Federacije BiH i Republike Srpske o trasi nisu urodili plodom, a zbog toga im je iz Beograda upućena jasna poruka. Dogovorite se ili ništa od projekta. Unutar BiH mora da dođe do razgovora i dogovora. U protivnom, neće ni biti brze ceste. Beograd može samo da apeluje na taj dogovor, jer su interes građana i mogućnosti koje otvara izgradnja brze ceste važniji od svega. Parlament Federacije BiH prije desetak dana donio je odluku da brza cesta ide preko Tuzle. Trasa bi povezivala Bijeljinu, Brčko, Tuzlu. Vezala bi se na koridor 5C, a izlaskom na Kuzmin u Srbiji imala bi izlaz na autoput Beograd-Zagreb. Sa ovim potezom ne slaže se Republika Srpska, koja daje prednost trasi preko Višegrada. Usaglašen stav izostaje, a projekat ode u ćorsokak, iako je, bar kako tvrdi ministar Šarović, situacija potpuno jasna i brzo rješiva. Kakvi smo mi, vjerovatno se nećemo nikada dogovoriti. Za mene je suštinski važno da je Srbija bila izričita i jasna i njena kontakt tačka je Vardište, odnosno Višegrad. O drugim varijantama zaista ne treba razmišljati. Nama preostaje da sada povučemo crtu između Sarajeva, Pala i Vardišta, odnosno Višegrada, i da se opredelimo između dvije varijante. Ali mislim da je to lagan posao da se ovdje lokalne zajednice dogovore da li je to put dolinom Prače, da li će ići preko Glasinca. Mislim da što se mene tiče, i naravno ja preferiram tu trasu potpuno jasno, čak ću možda i jasnije i glasnije o tome da govorim. Ministar Šarović smatra da je ovo istorijska šansa za istok Srpske, koja se ne smije prokockati. Neko je ovo nazvao nekom nedođijom, ali nedođija je upravo zbog toga što se i neko bespuće, zato što se ovdje ne radi infrastruktura, ne rade se putevi, a putevi, brze ceste, autoputevi donose prosperiteta. Mi želimo da budemo prosperitetan kraj, u ostalom. To je, rekao bih, i Romanija, i Pale, i Rogatica, i Višegrad, svakako su to zaslužili i treba da bude puna pažnja svih institucija, uključujući institucije Republike Srpske. I dok se u BiH svađaju oko trase, turski investitori se ne oglašavaju. I dalje nije poznato na koji način će se finansirati projekat. Prema pojedinim predviđanjima, riječ je o kreditu koji će vraćati BiH, od čega trećinu Republika Srpska. Nagađanja su i da bi izgradnja puta dugačkog od 120 do 150 km koštala 850 miliona evra.